Skupština akcionara hidroelektrana na Trebišnjici donijela je odluku o dokapitalizaciji ovog preduzeća, odnosno o drugoj emisiji akcija, a sav prihod će biti uložen u završetak izgradnje hidroelektrane Dabar, izjavio je direktor HETA Gordan Mišeljić. Narodni poslanik Nebojša Vukanović, koji je učestvovao na Skupštini akcionara, rekao je novinarima da je postignut cilj, odnosno da neće doći do promjene vlasničke strukture. Kako kažu u hidroelektranama na Trebišnjici, novom odlukom 280 miliona akcija HETA prodavaće se po cijeni od 46 feninga. Jedan dio malih akcionara ni ovaj put nije bio saglasan sa ovom odlukom. Njihova osnovna primjedba je bila vezana za vrijednost akcije, koja je trenutna tržišna, koja je prodajna, koja je nominalna vrijednost akcije. Biće emitovano 280 miliona akcija po vrijednosti od 0,46 prodajnoj na berzi 0,46 maraka, odnosno 46 pfeninga. Svaki dinar koji bude, odnosno svaka marka koja bude oprihodovana od ove dokapitalizacije HETA, bit će uložena u završetak izgradnje hidroelektrane Dabar. Određene su izvršene izmjene zakona u tom dijelu da se moguće obustaviti kupovinu akcija nakon ovog perioda kada postojeći akcionari iskoriste svoje pravo preče kupovine. Predstavnici Elektroprivrede i ovaj put tvrde da se ovom dokapitalizacijom neće promijeniti vlasnička struktura HETA, te da će matično preduzeće pravom preče kupovine kupiti 65% akcija. Međutim, iako kažu da će akcije kupiti novcem iz vlastitih sredstava, nije ostalo najjasnije da li je on već obezbijeđen. Obezbijeđen je novac. Pa nismo neozbiljni toliko da u potrebnom trenutku ne bude obezbijeđena sredstva za kupovinu ovih 65% akcija o kojima sam govorio. Skupštini akcionara prisustvovao je narodni poslanik iz Trebinja Nebojša Vukanović, koji kaže da je pritisak opozicije urodio plodom i da se neće promijeniti vlasnička struktura u HETU, što je najvažnije. Međutim, Vukanović kaže da i ovaj put nije uspio dobiti odgovore na pitanja vezana za izgradnju HE Dabar. Naš je cilj bio da se ne napravi nikakva šteta javnom preduzeću, javnom interesu i da ne bi neko slučajno iskoristio, što je bilo ranije mogućnost prije izmjena zakona i prije ove sad nove skupštine akcionara, da se dođe do promjene vlasničke strukture koju mi ne bi ni po koju cijenu dopustili. Naravno da oni nemaju odgovor na neka pitanja zašto je racionalne odgovore, zašto je produžen rok radnje skoro 10 godina, zašto će biti udvostručena cijena radnje koja će sad radovaće otprilike biti 340 miliona. Direktor hidroelektrane Dabar, izvjesni Stajić, je potvrdio da firma koja izvodi radove na tunelu, istovremeno firma njena čerka s istom vlasničkom strukturom vrši nadzor, što je nevjerojatan paradoks. Ono što također nisu imali ugovora, gospodin Šupić, što je zanimljivo, rekao mi je da su napravljeni takvi uslovi na tenderu da je mogla samo da konkuriše jedna Exim banka i da će dati čak 32 miliona maraka za troškove obrade kredita. U HETU očekuju da će dokapitalizacija preduzeća prihodovati 80 miliona maraka.